Ukrajina je danas zvanično zabranila svojim sportistima da se takmiče na događajima u kojima učestvuju ruski i beloruski takmičari. Ukrajina je zabranila svojim nacionalnim sportskim timovima da se takmiče na olimpijskim, paraolimpijskim i drugim događajima koji uključuju takmičare iz Rusije i Belorusije, saopštilo je danas Ministarstvo sporta. Uredbu objavljenu tokom noći na sajtu Ministarstva sporta potpisao je zamjenik ministra Matvij Bidni, prenosi Reuters. Kako se navodi, odluka koju su kritikovali neki ukrajinski sportisti je usledila nakon što je Međunarodni olimpijski komitet izazvao nezadovoljstvo Kijeva time što je omogućio ruskim i beloruskim sportistima da se takmiče pod neutralnom zastavom. Ukrajina je upozorila rukovodstva svojih sportskih saveza da će im oduzeti status ako se njihovi sportisti na međunarodnoj sceni budu takmičili sa Rusima i Belorusima.